Konferenciji i žrebanju za novu takmičarsku fudbalsku polusezonu prisustvovali su predstavnici svih 16 klubova koji će se ove godine takmičiti u Mačvanskoj okružnoj ligi. Prvo kolo u novoj sezoni biće odigrano 19. i 20. avgusta, a liga će ove godine brojati 16 klubova. Još jedna novina očekuje se od sljedeće fudbalske sezone koju će doneti Fudbalski savez Zapadne Srbije na predlog Saveza Mačvanske okružne lige. Do sljedeće godine će fudbalska liga zona Drina biće smanjena. Sada će od naredne godine 2018. do 2019. činit će klubovi Mačvanskog i Kolubarskog okruga, gde će biti izuzetno zanimljivo takmičenje u okružnoj ligi, gde će veći broj klubova imati želju da pređe u tu ligu koja je višeg stepena, a za koju smo se mi izborili da bude dosta smanjeni troškovi klubova i verovatno će biti puno zanimljivija nego do sada svih ovih godina. Moram da napomenem da je posle 25 godina jednog sistema takmičenja na inicijativu Fudbalskog saveza Mačvanskog okruga sada zonski stepen izmenjen i da će sada verovatno takmičenje u okružnoj Mačvanskoj ligi biti izuzetno zanimljivo i vidjet ćemo kakve će rezultate dati u budućnosti, a ja se nadam najbolje. Na konferenciji Mačvanske okružne fudbalske lige održanoj u Lešnici razgovarano je i o sudijskim naknadama kao i trenerskim licencama za novu fudbalsku sezonu u ovom rangu takmičenja. Sve ono što smo i prethodnih godina polako uvodili novine, to će biti i danas. Trenerska licenca će morati da imaju svi treneri klubova, to uvodimo i svim međuopštinskim ligama. Na kraju je saopšteno da su i sudijske nadoknade pred početak nove fudbalske sezone u opštinskim, međuopštinskim i okružnom takmičarskom rangu povećane za više od 10%.